Kaže Allah Dželešanu, men zellezi yuqridu Allahe qardan hasana, fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Kaže, ima li nekoga ko će da Allahu Dželešanu dadne pozajmicu? Qarda. Fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Pa da mu Allah Dželešanu to mnogostruko orati. Čovjek se često zamisli, subhanallah ilazim, kako može vjernik musliman da mirno spava? A kod sebe ima recimo 10, 15, 20, 30 hiljada. A sve normalne stvari koje u svome životu je postigao. Kuću ima, auto ima, lijepo živi. A kapital kod sebe ima. A neće da taj metak troši na Allahom putu. Neće osiromašiti sigurno. Neće osiromašiti sigurno. Garancija je došla do Allaha Đelešanuhu da će mu se uvećati. I došla je od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da će se uvećati. Sigurno osiromašiti neće. Ali ga boli, šta ga boli? Zašto da dijelim? Zašto ja pomognem njega? Zašto ja pomognem tu organizaciju ili taj neki tamo projekat koji se radi ili bilo šta drugo? Znao sam slušati, braćo moja draga, ljude da kaže ja radio, zaradio, a da ja kaže njega pomognem, nek ide radi. Ljudi koji klanjaju peticu i koji imaju metak. Kaže Allah Dželešanuhu, anfiqu fi sabilillahi wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Kaže, dijelite kada svoj imetak na Allahovom Dželešanuhu putu, ne bacajte kada sami sebe u propast. Naređujete, anfiqu, dijelite, kaže, imetak svoj koji imate fi sabilillahi na Allahovom putu, wala tulqu bi aydikum ila tahluka. I ne bacajte sebe svojim rukama u propast. Odnosno, kao da se kaže ovdje šta, tvoje bacanje u propast jeste posjedovanje imetka da ga ne dijeliš na Allahovom Dželešanuhu putu. Došao jedan put Omer radijallahu anhu sa polovicom svoga imetka Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme. Sa polovicom svoga imetka. Kaže, ta sam imao mnogo imetka. Mnogo sam, kaže, imetka imao. I pola sam uzeo i donio. Kaže, šta si ostao svoje porodice? Kaže, ostavio sam, kaže, porodice svoje isto toliko. Rivajet me, kaže, pola. Pola svoga imetka donio Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme. Nije donio Allahom poslaniku, da se Allahom poslanik sallallahu alejhi ve selleme koristi, nego da Allahom poslanik sallallahu alejhi ve selleme ga rasporedi kome treba i gdje treba. Pa je došao, kaže, Ebu Bekr i donio svoj imetak. Pa kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme, šta si ostavio svoj porodici? Kaže, nisam ostavio svoj porodici, kaže, osim Allah i njegovog poslanika. U rivajetu ga donio, kaže, čitav svoj imetak. A. Braćo, nema insana danas vjernika koji posjeduje 100.000, a da kaže, Allahu Ekber, dajem 50.000 na Allahovom putu. Kaže, 50 ovih hiljada, daj im, kad je počeo brojati, kad ljudi, kad pogledaš kamera volika, nije lako se od ovoga odvojiti. Ali ashabi su se od ovoga odvojili. Ovaj Ebu Bekr došao, kaže, čitav imetak svoj donio i dao Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme. Šta si, kaže, ostavio? Ostavio sam, kaže, svojoj porodici Allaha i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme. I kad pogledate ponovo, jer Ebu Bekr bio siromašan, jok. A kad je prihvatio se hilafeta, opet se vratio na šta? Ne imati uzeti osim onoliko koliko si zaslužio. Ni ti, ni tvoja porodica. Osman radijallahu anhu, kako se navodi rivajetima, kupio bunar. I za taj bunar mu obećana šta? Nagrada kakva? Džennet. Kojeg je dao šta? U vakuf muslimana. Dao ga da muslimani piju od njega. I svi mi čekamo da neko drugi ko biva to uleti. Hoće doće, nećeš ti, hoće drugi i neko dođe i dođe se vam. Marka moja i tvoja, Allaha mi uzvišenog, može da pretegne 100.000 maraka.